Dosadašnji način praćenja saobraćaja obuhvatao je dual radarske sisteme zajedno sa presretačima, a od pojave na prednjih kamera primat je preuzeo video nadzor grada. Svi građani Brčko distrikta koji budu počinili saobraćajne prekršaje biće dokumentovani uz pomoć ovog sistema, poručuju iz policijske uprave. Policijska uprava Brčko distrikta već dugi niz godina radi na poboljšanju nadzora u gradu i uvođenju pomagala koja će olakšati rad policijskim službenicima. Rješenje su našli u novom radarskom sistemu i video nadzoru, a evo šta će sve biti praćeno. Imaće ulogu praćenja provjere sistema registracije kroz čitanje registarskih tablica i provjere da li je vozilu produžena važnost potvrde ili da li je uopšte registrovano. Dalje imaće mogućnost praćenja da li korištenje sigurnosnog pojasa, upotrebe mobilnih telefona itd. To su sistemi koji se razvijaju i koji će se naravno u određenim fazama implementirati. Zahtijevaju tu su određene i budžetske podrške i određene naše infrastrukturne pripreme, pa i određene personalne pripreme. Pojedine dionice puta imaju tendenciju češćih saobraćajnih nezgoda i zato će one biti pod nadzorom, kaže šef jedinice saobraćajne policije Brčko distrikta. Jedno vrijeme bila to dionica magistralnog puta Brčko-Marković, pa odnosno Brčko-Lončari, u dijelu puta kroz naselje Gorice, odnosno prije naselja Krepšić. Pa u zadnje vrijeme je tu istaknuta dio naselja Brod, ulica Mostarska. Prethodno je to bio dio puta Malezijski put i tako dalje. Znači, vremenski se ti pojavljuju određene dionice na kojima dolazi do izražene problematike i dešavanja saobraćajnih nezgoda sa teškim posljedicama, ali to ne možemo reći da je to trajno i da je ta problematika trajna. Isto tako mi shodno tome i reagujemo i postavljamo svoje aktivnosti prema tim dionicama puta. Statistički podaci kažu da se smrtnost u saobraćaju u Brčkom kreće od 6-10% već godinama, a nažalost u cijeloj Bosni i Hercegovini u posljednjoj godini došlo je do povećanja smrtnih ishoda u saobraćajnim nesrećama. Stanje je tako trenutno, mi preduzimamo određene aktivnosti u cilju djelovanja na učesnike u saobraćaju, određene pojačane akcije, određene kontrole se rade, naravno uzimajući i ove sisteme koje se uvode, djeluje se i kroz Savjet za bezbjednost saobraćaja u smislu koordinacije sa institucijama koje imaju određene odgovornosti i zaduženja zakonska u oblasti bezbjednosti saobraćaja. S početkom školske godine u septembru povećava se i frekventnost vozila na saobraćajnicama, a to je razlog da vozači obrate više pažnje kada su za volanom i brinu kako o svom životu, tako i o životima drugih učesnika u saobraćaju.